Veselinović, profesor dr. Janko, Demokratska stranka. Vasić Zoran, Jedinstvena Srbija, Jagodina. Sad krši Ustav Srbije, praktično priznaje nezavisno Kosovo. Andrić Ivan, Liberinju na Brnjaku, sagradili, sazidali. Ovo su sve za vreme NATO bomba. Prijatelji, da se jasno i glasno i u ovom direktnom prenosu koji teče na... A nažalost, ovi koji danas hoće da prodaju to, bili su na vlasti i te 98. godine. Gospodin Vučić, ministar informisanja, znači on je glasao za pokretanje vojske ondašnje Jugoslavije na Kosovu i Metohiji. Danas on prodaje to. I od sada su oni za nas izdajnici Kosova i Metohije, izdajnici Srbije. Prvi pregovori. Pred vama se nalazi izveštaj o dosadašnjem procesu političkog i tehničkog dijaloga na Evropsku uniju. Podsjetit ću da je Republika Srbija bila odgovorna. U svakom slučaju, evo da predsjedništvo SFRJ uvelo je važno Ćuti, brajde, sedi.